Somborski rvački klub Soko ove godine može da se pohvali da u 15 godina koliko postoji klub, nikad do sada nije imao na jednom takmičenju reprezentacije Srbije tri svoja člana koja nose drese sa državnim grbom. Selektor reprezentacije Srbije je ove godine pozvao trojicu Sokola za evropsko prvenstvo za starije pionire koje u subotu počinje u Zagrebu, Lazara Dedića, Luku Zelića i Stefana Grbu. Sva trojica su ovogodišnji državni prvaci, kako kažu u klubu, već dugo se ozbiljno pripremaju za Zagreb. Od njih se prvenstveno očekuje da na dostojan način reprezentuju srpsko rvanje, jer pred njima je još mnogo rada ako žele da ostvare vrhunske rezultate. Lazar Dedić već ima iskustva, jer je na evropskom školskom prvenstvu osvojio bronzanu medalju. Spomenimo i to da je trener reprezentacije Srbije Gradimir Dedić iz Sombora, a to će mladim somborskim rvačima biti dodatni stimulans i sigurnost na evropskom takmičenju.